70. godina prošlog veka izgrađen je put koji je dotrajao i bio u veoma lošem stanju, ističu meštani Stari Banovac. Znači će sigurno bolju komunikaciju sa opštinom, sa Starom Pazovom, sa autoputem. Lakše ćemo se voziti, brže. Lokalni privrednici pozdravljaju opredeljenost opštine da se izgradi novi put na deonici Stari Banovci – Stara Pazova, jer, kako kažu, to u mnogome poboljšava razvoj privrede u ovom kraju. Dobijamo jako puno, jer to nam je jedina veza sa našom opštinom, koja je svakodnevno prepuna saobraćaja. Nadležni ističu da se radovi odvijaju planiranom dinamikom. U pitanju je deo puta, dug 11 km, čiju izgradnju zajedničke finansiraju lokalna samouprava i javno preduzeće Putevi Srbije. A pored ovih, rekonstruisan je i dograđen put od Stare Pazove ka Starim Banovcima. To je prosto jedan put jako važan za našu opštinu, koji povezuje dva dela Podunavlje sa centrom opštine Starom Pazovom, zaista veoma bitan put. Podsjetimo na to da je zbog radova do 29. decembra na snazi obustava saobraćaja na ovoj deonici, a alternativni putni pravci koji se koriste su ulica Milenka Pevca, Pere Čodanovića i opštinski put Nova Pazova – Stari Banovci.